Pozdravio bi posebno naše Tuzlake koji su došli da zajedno sa nama obilježe ovaj dan, kako ga nazivaju sve vojne akademije, Dan D za odbranu Bosne i Hercegovine. Ja bih pozvao da učenjem Fatihe se prisjetimo naših poginulih ili na drugi način da obilježimo i sjetimo se onih koji su dali sve što su imali svoje živote za odbranu glavnog grada i Bosne i Hercegovine. El Fatiha. Mnogo ne bi govorio o danu D, ali bi se posjetio, jer ovih dana u medijima gledam junake koji su tada zamotani jugoslovenske zastave sjedili u podrumima dok ste vi ginuli kao mladići za slobodu ovoga grada i ove države. Sada se busaju da su oni to uradili. Ja sam tada sa 24 godine imao dobru pamet i kogod želi nek javno dođe i nek kaže ko je to odbranio osim zelenih beretki i snaga patriotski koji su stali uz zelene beretke i odbranili Bosnu i Hercegovinu, odbranili Sarajevo i odbranili našeg predsjednika Aliju Izetbegovića. Nema to! Moram napomenuti da je tu bio veliki doprinos rezervnog sastava policije, ali rezervnog sastava policije kojeg smo mi sačinjavali, kojeg smo mi popunili, da budemo legitimni i da budemo jedna oružana formacija, legitimna, koja se može suprotstaviti četvrtoj vojnoj sili u Evropi. Mi smo uradili na ovoj koloni ono što ni u jednom ratu se nije desilo. Mi smo zarobili čitavu drugu vojnu oblast koja je zarobila čitavu Bosnu i Hercegovinu. Mi smo ti koji smo oslobodili Bosnu i Hercegovini, koji smo odavdje protjerali zločinca iz Likovca koji je napravio ono što je napravio. Ja bi toliko samo želim reći, kogod misli da ova su djeca džaba krvarila u tenama, da su se džaba borila, Boga mi se laže i vara. Danas smo drugačiji. Danas je uz nas i Tuzla, i Zenica, i Mostar, i svi smo zajedno. Kogod misli da može napast Bosnu i Hercegovinu ili unutra napraviti nešto, mora znat da ćemo na isti moment svi biti skupa. Nema više čekati. Po prvi put jedan od političara je ovdje među nama, odnosno to je naš suborac, ministar za boračka pitanja, i pozdravio bi ga. Čovjek koji je pokazao u ratu da ima neku, da izvinete stvar, pokazuje u miru. Ja bih ga pozvao da nam se obrati. Ministre, dragi prijatelji, borovce šehida, poginulih boraca, saborci, dragi prijatelji iz Tuzle, Zenice i ostalih gradova, mi danas ne obilježavamo samo dan D, mi danas obilježavamo dan prkosa, inata, hrabrosti, golobradi mladića, mladića u patikama. Zamislite momke sa 20 godina, rukovode akcijama, odupiru se 400. sili koja je sa svih strana tenko prohodnim pravcima krenula da pokori ovaj grad. Hiljadugodišnja tradicija Bosne i Hercegovine, historijski značaj ovog grada. Prvi puta ti momci nisu dozvolili da uđe agresor u ove prostore. Nisu dozvolili da budu pokoreni. Oni koji misle drugačije, mi s ovog mjesta poručujemo. Mi ćemo danas biti dostojanstveni, kao što smo bili 92. do 95. Mi ćemo braniti svoj grad, ali ćemo ovaj put braniti svoj grad sredstvima znanja, akademije, naše mladosti, ovi mladi momaka i djevojaka koji su danas uz nas.
zelene beretke, patrioti, teritorijalna obrana, pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova. Taj dan su blokadali agresoru i oni su polomili cugove. Taj dan je prekretnica u Evropi se desila. Istorija će pokazati šta je grad Sarajevo, šta su ljudi koji su volili ovaj grad više nego sebe i danas ga voli. Hvala vam lijepo i budemo dostojanstveni koji smo bili u radu. S ovim je završen ovaj skup i obilježavanje i molim vas da se raziđujete svi dostojanstveno, da ne može niko ništa reći. Jer šta god da se desi, bilo bi da smo mi. A mi nismo takvi, mi nismo oni. Hvala.